Nalazimo se ispred džamije u Gnojnicama, koja je u istoimenom naselju Gnojnice. Naselje Gnojnice se nalazi na krajnjoj istočnoj periferiji Mostarskog Bišća polja, na širokom izduženom prostoru u podnožju planinskog masiva Velež, uz magistralni put Mostar-Nevesinje. Ova džamija je od Mostara udaljena 6 km. Godina izgradnje nije poznata, ali se zna da je to bilo prije 1684. godine. Na osnovu godine izgradnje možemo zaključiti da je ovo jako star vjerski objekat koji je u prvom obliku bio mesdžid bez sagrađene munare. Pored mesdžida također se nalazio i mektebski objekat. Od svoje gradnje do danas ona je više puta dograđivana i doziđivana. Godine 1986. je napravljena munara visine 18 metara. Također, postoje i imena onih koji su obavljali imamsku dužnost u ovome džematu od 1878. godine do danas. Vrijedi spomenuti da su neki od imama bili i hafizi Kur'ana časnog. Iz svega rečenog da se zaključiti da je ovo jedan od starijih džemata i džamija na području Medžlisa Mostarskog. Sam džemat broji oko 150 domaćinstava i u ovoj džamiji se redovno obavljaju svi dnevni namazi i mektepska pouka koja se organizuje tokom vikenda. Džamija je u ratu znatno oštećena, a posebno njena munara, i kompletno je obnovljena 1996. godine. Istinske ljepote džamija, bez obzira koliko one bile ukrašene i naoko lijepe, jesu njene džematlije i popunjeni safovi. To su najljepši ukrasi naših džamija. Ovu našu džamiju krasile su vrijedne generacije koje su bile prije nas. I mi se nadamo, ako Bog da, da ćemo biti dostojni i dosljedni nasljednici onoga što su ostavili iza nas i da ćemo, ako Bog da, sve te vrijednosti kojima su nas učili prenijeti na buduće generacije. Uzvišenog Allaha Đelešanuhu molimo da nam pomogne da istinske i prave vrijednosti koje smo naslijedili živimo u našim životima i da ih dostojno i dosljedno prenesemo na naše buduće generacije. Amin.